Done. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون Bismillahirrahmanirrahim. ये आयत सूरह नूर की हैं। अल्लाह ताला Ovo su फरमाता है ajeti iz sure Al-Nur, časnog Korana, u kojima Allah dželešanu kaže: odgovor vjernika kad su pozvani Allahu njegovom vjerovjesniku s ciljem da on presudi između njih je samo da oni kažu mi čujemo i mi se pokoravamo. Oni su ti koji će napredovati. और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे Ako god je poslušan Allahu njegovom poslaniku i Allaha uzmu kao svoj štit za zaštitu, oni su ti koji će biti uspješni. उन्होंने अल्लाह की पुख्ता कस्में खाई I oni se kunu Allahom, svojom najvećom zakletvom, ako im naredi da će oni zaista istupiti, izići. Reci im, ne zaklenite se, ono što se traži je zapravo o pokornost u onom što je ispravno. Zaista je Allah dobro upoznat o onom što vi radite. कह दे कि अल्लाह की इताअत करो Reci im, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku, a ako se okrenete, उतनी ही जिम्मेदारी है जितनी तुम पर a na njemu je ono što je stavljeno na njega, a na vama je dužnost kolika je stavljena na vas. Ako mu se pokorite, bit ćete upućeni, a poslanik je dužan samo da jasno dostavi poruku. तुम में से जो लोग ईमान लाए और नेक अमाल बजा लाए
Allah je čvrsto obećao onima od vas koji vjeruju i čini dobra djela da će ih on sigurno odrediti halifama, nasljednicima na zemlji, kao što je odredio halifama one prije njih i da će im on čvrsto učvrstiti njihovu vjeru koju je on odabrao za njih i da će im on nakon straha njihova u zamjenu dati sigurnost i mir. Oni će obožavati mene i neće nikoga meni pridruživati. A onaj koji bude nezahvalan poslije toga, pa to su oni koji su neposlušni. I obavljajte namaz i dajte zekat i pokoravajte se poslaniku da vam bude pokazana milost. Huzur kaže u mjesecu maju džemat Ahmedija. U džemat Ahmedija je jedan poseban dan, a to je dan 27. maj, koji se u džematu proslavlja kao dan halifata. Obzirom na ovo, iako je još ostalo 3 dana, ja sam uzeo da diskutujem na ovaj predmet danas. Je 26. maja 1908. godine. U džematu je to bio dan koji ih je zaista uzdrmao do najsitnijih djelića u njihovom biću, u njihovim srcima i stvorio kao jednu vrstu zemljotresa u njihovim životima. I to je bio zaista uznemirujući dan, a za neprijatelje je to bio dan na koji su iskazali svoj loš karakter, a za članove džemata je bio dan da iskažu svoj osjećaj i bol. A za neprijatelje islama takve stvari se zabilježene da je čovjek zaista iznenađen, zapanjen, da se zaista neko ljudsko biće može spustiti tako nisko. Postupci koji su oni obavili, koji su oni učinili u vrijeme smrti obećanog Mesija islama, dok s jedne strane ti ljudi sebe proglašavaju muslimanima i pripisuju da pripadaju onome koji je bio milost za cijelo čovječanstvo, a čine takve stvari koje su nezamislive. Ali svako u skladu sa svojom prirodom izražava svoje osjećanje. Međutim, 27. maja, ovaj dan, Allahova volja se uvijek nastavlja i njegove odluke budu provedene. 27. maja je bio dan mira i sklada za džemat i zadovoljstva. I obećanja koja su data obećanom Mesiji alejhiselam od Allaha, kojima Allah dao, tog dana je bio dan ispunjenja i radosne vijesti njihovog ispunjenja. A neprijatelji, za njih je to bio dan da izgore u svojoj vlastitoj vatri. I sva njihova sreća i zadovoljstvo bili su potpuno onemoćani i razočarani. Prema tome, za džemat Ahmedija ovaj dan nije običan dan. On nosi veliku važnost. I njegova važnost se dalje uvećava, dalje raste kad pogledamo na napredak koji je napravio časniji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Većina muslimanskog ummeta s velikim osjećajem gubitka i tako isto su ponašali kada učestvovali poslanikom, no tako isto članovi džemata su sa velikom zabrinutošću osjećali veliku zabrinutost kao obećao Mesija umru. Međutim, neprijatelji misli da će smrću poslanika biti sve to dokrajčeno, međutim oni uvijek budu onemoćani i neuspješni u svojim planovima, jer vrlo jasna naredba časnog poslanika je da su oni neposlušni. Časni poslanik je spomenuo da kad Mesih Maud i Mahdi Maud se pojavi, kad dođe, onda čak ako treba da stavite sebe u teškoću, čak ako treba da budete preko ledene planine, ako treba da idete, onda idite. Časni poslanik kaže preneste mu moj selam. Onda on je također da ukaz na to je rekao kad ovi pokazivanje ukaze budu ispunjeni, onda taj koji tvrdi je u pravu,
A ovo što je poslanik iznio su nebeski znakovi i zemaljski znakovi. Mnogo puta su ove stvari predstavljene džematu i Ahmedi, također to predstavljaju Ahmedi muslimanima, ja neću ići u detalje toga. Međutim, nesreća je ovih nevjernika koji u to ne vjeruju zbog nekih svjetskih interesa i svojih ciljeva i koristi, ili možda zbog njihovog straha prema takozvanoj ulemi, ili možda da ove tvrdnje izjave časnog poslanika oni ne slušaju i ne pokoravaju im se, neće poslušaju. Oni jednostavno vjeruju u tvrdnju izjavu, ali također pogotovo Mulaz Hudže koji su u prvim redovima u svom neprijateljstvu jer oni se boji i vlada je otišla do te mjere i zbog toga upotrebljaju izuzetno nečist jezik i vrlo uvredljiv jezik, nizak protiv obećanog koji je poslan od Allaha. I poduzeli su vrlo loše postupke koji su poduzeli. Oni potpuno dobro znaju da vrijeme jednostavno poziva i plače za dolaskom nekoga. I oni kažu ovo je vrijeme za onog koji bi obećan da dođe. Allah je pokazao znakove i on ne prestaje pokazivati znakove, neprestano pokazuje znakove. Međutim, oni ne prestaju i nastavljaju da se suprotstavljaju onome koji je poslan od Allaha. I na svaki način suprotstavljanja oni se upliču u nove načine proganjanja i kažnjavanja. Međutim, njihovo neprijateljstvo je takvo da ne želi da napuste ovo suprotstavljanje. Prema tome, ako ovo nije nesreća ovih ljudi, šta onda drugo može da se kaže? U svakom slučaju, kao što sam rekao, važnost ovog dana je tu i proglas toga je dao časni poslanik sallallahu u jednom svom predskazanju, iako ne tako precizno po imenu, po nazivu. Međutim, onaj ko bio najviše zaobljenik časnog poslanika sallallahu on je spomenuo o njegovom dolasku, poslanik je spomenuo o njegovom dolasku i poslije njegovog dolaska on je dao ovo predskazanje o njegovom dolasku. Šta onda može biti više važno od ove stvari koju je najavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, proglasio? Ima hadis časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Huzafa radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nabuvat će biti prisutan među ljudima sve dok Allah bude htio i onda će ga Allah uzdići, onda će halafet na principu poslanstva biti utemeljen i onda će biti oduzet ovaj blagoslov također od ljudi prema Allahovoj volji dok Allah bude htio i onda će po Allahovoj volji biti korumpiran i iskvarni sistem halifata, onda će proći to vrijeme i onda u skladu sa drugom odredbom Allahovom nešto što će još više tiransko, gnjetačko, takve imperatorska vladavina će doći i kada Allahova odredba dođe i ta stvar će se dokračiti, poslije toga će hilafet na propisima, na pravilno poslanstva će se nastati i poslije toga poslanik je zašutio, ništa više nije rekao. Dakle, prije svega časni poslanik sallallahu je spomenuo o svom nebuvatu i poslanstvu, onda on je spomenuo da hilafeti Rašida će se nastaviti dokle bude Allahova odredba i onda je spomenuo, časni poslanik je spomenuo u temeljenju hilafeti Rašida koji će biti utemeljen na propisima i patentu poslanstva. To će biti nešto što će se nastaviti i cijeli svijet je, Huzur kaže, svjedok da prvi period halifata koji je poznat kao halifati Rašida, vrijeme 4 kalife, kako je ovo daleko od svjetske slave radi Allaha i s ciljem da dobije Allahovo zadovoljstvo i uvijek imajući ovaj cilj na umu. Ove stvari su tamo bile utemeljene i učinjene. Onda kako je riječ po riječ sa predskazanjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem također bila ispunjena.
जिसमें u kojem je on spomenuo da u određenom periodu, jer rekao je कम और बाद में u ज्यादा nekim periodima više i o nekima manje, da će biti jedna vrsta imperatorstva, znači okrutnih vladavina među muslimanima, kod muslimana. बाद में ज्यादा Neki će biti manje štetni i davat će manje štete, a ponekad će davati više štete, ostavljati više štete. Poslije klafetu Rašida ova vrsta imperatorstva je utemeljena i ovo podskazanje je također bilo ispunjeno. जुल्मो जबर जो है वो भी हमें इन बादशाह I nepravda i tlačenje su se mogli vidjeti u tim periodima takozvanog kalifata, možemo vidjeti to, iako je postojao kalifat, ipak su to bili vladavine i kraljevstva koji su bili više naklonjene u svjetskim stvarima. Onda je časni poslanik spomenuo da kao što je uvijek to bilo tu prisutno, Allah dželešanuhu će se smilovati na svoje robove. एक तारीख दौर के बाद Poslije mračnog perioda, onda Allah dželešanuhu, और जुल्मों से तुम njegova milost će ponovo stupiti u dejstvo i period tiranije će se završiti i onda će hilafet na propisima poslanstva će biti utemeljen i poslije toga poslanik nije ništa više rekao, kao što je spomenuto u hadisu. Kad se zamislite nad ovim hadisom, svako može pronaći i vidjeti da halifat Rašida, njegovo predskazančestvo poslanika bilo ispunjeno u pogledu manje štetnih kraljevstva i također ovo predskazanje bilo ispunjeno kako je časni poslanik kazao. तो फिर I onda हिस्से के बारे में बावजूद सब निशानियां पूरी हो जाने zadnji dio predskazanja, iako su sad prijetvorna predskazanja se bila ispunjena i uprkos tvrdnji Al-Hadž Šanhu Vaharine Minhum यानी और u prijevodu koji kaže da će biti ljudi u kasnijem dobu, će biti, bit će poslan posli časni poslanik, odnosno predstavnik, njegov zamjenik, narodu kojim se još nije pridružio. Znači da će halifat na propisima poslanstva, Allah napraviti aranžman za to, da za taj halifat biti utemeljen. Allah kaže da je Allah moćan i pun mudrosti. Dakle, kad Allahova mudrost zahtijeva, kad njegova milost je bila u punom djelovanju, onda će muslimani biti izbavljeni od tiranskih kraljevstava, vladavina i hilafet na propisima poslanstva će biti utemeljen, treba biti utemeljen i tako je Allah učinio, tako se desilo. Mi Ahmedi i muslimani smo vrlo sretni da dok ova tvrdnja časnog poslanika, prvi dio toga mi vjerujemo u to i mi vjerujemo da je prvi dio poslanikovog predskazanja ispunjen. U isto vrijeme mi vjerujemo u drugi dio tog predskazanja o kasnijem dobu. Tako da ovo imamo vrlo čvrsto vjerovanje da su se ove stvari ispunile. Ima još jedan hadis koji je prenesen od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah dželešanuhu, ova tvrdnja Aharin Haminhum u prevodu kaže da će biti jedan narod u kasnijem dobu koji vam se još nije pridružio. Mi vjerujemo u to da će biti poslan poslanik između naroda koji se još nije tada pridružio vama, odnosno narodima. Svi su ovdje pokazani znakovi. Gledajući na to, obećani Mesija, Imam Mahdi, za kojeg je bilo određeno da dođe, mi vjerujemo u to da je on došao. Hazreti Mesih Maud alejselam u jednom hadisu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo ga kao nebivla, da je on Božji poslanik. Onda on kaže, između mene i Mesaji neće biti poslanika uopšte. Onda, u skladu sa riječi Aharine Minhum, Allah dželešanuhu u ovom periodu u kasnijem dobu, da onaj koji je došao od Allaha
Njegov opis je bio opisan kao dolazak časnog poslanika. Znači, obećani Mesija koji je trebao doći, da će on potpuno biti izgubljen ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kao sjena časnog poslanika da on će doći i da će steći položaj poslanstva. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u objašnjavanju ovog ajeta on je stavio svoju ruku na rame Salman Farsija i rekao: onaj za kojeg je određeno da dođe, on će biti između od nearapa. I kad vjera nestane i kad ode tako visoko do najudaljenijih zvijezda, onda će taj ukaz biti ispunjen. Ovo je tako pokazivanje u koju sva ulema vjeruje, oni se vjeruju u to. Da u to vrijeme, kad je Hazreti Mesih Maud alejhi selam je predstavio ovu tvrdnju, vjersko stanje muslimana je vrlo bilo slabo, kao da se vjera uzdigla na nebo. Tako da ovaj ukaz, ovo pokazivanje ili ispunjenje ovih znakova, oni vide sve to. I ispunjenje ovih znakova jasno pokazuju da onaj koji je bio obećan da dođe Mesih Maud, da je on došao upravo u pravo vrijeme. Ja želim da ovdje objasnim ovu tačku. Uzor kaže da Hazreti Mesih Maud alejhi selam je Hatemul Hulefa, on je Hatemul Hulefa i u ovom položaju on je stekao tako visoku tačku koja je najviša tačka Minhadž Nubuvat i propis poslanstva, i on je bio utemeljen i njemu je dat ovaj visoki položaj koji je najviša tačka i najviši stepen Minhadž Nubuvat, propisa puta poslanstva ili propisa poslanstva ili stopama poslanstva. Obećanom Mesiji alejhi selam i tvrdnja Allaha dželešanu i tvrdnja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i zato što je on bio potpuno izgubljen ljubav prema časnom poslaniku alejhi selam, on je dobio položaj počinjenog poslanika i na ovaj način sistem halifata je kroz njega započet. I to je zapravo bio sistem koji je u istom patentu kao halifat poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je uloga i posao, njegov posao i uloga je da utemelji vrhovnu časnog poslanika i da dovede ljude, da ispolni obaveze prema Bogu i prema drugim ljudima i da ljude dovede i pouči da ispunjavaju sve obadve vrste prava i da bude njihov uputa ljudi i vođa ljudima. I da savjetuje džemat da postupa u skladu s tim i da drugi ljudi također se toga pridržavaju. Dakle, hilafet Ahmedijata je zapravo oživljavanje islama. Ovo je nastavljanje hilafeti Rašida. Hilafet u prvom periodu u pogledu toga, nakon informacije obavještavanja od Allaha dželešanu, on je spomenuo period i spomenuo da će posle određenog perioda ovaj halifat Rašida period će završiti se. I u pogledu halifa drugog perioda, o tome je časopis dao predskazanje da će se on nastaviti dalje. Međutim, ko su ti ljudi? Sigurno za ove ljude koji će u potpunosti ispuniti svoje dužnosti, svoje vezanosti sa hilafetom. Ova obećanje je za njih, oni koji budu slijedili puteve bogobojaznosti i oni koji budu činili dobra djela i oni idu uvijek naprijed u svom položaju obožavanja i ibadeta. Ima mnogo ljudi koji se pridruže Ahmedija džematu, međutim oni nisu ljudi koji potpuno ispunjavaju svoju dužnost vezanosti sa hilafetom, tako da ih odredba Allahova udaljava od okrilja džemata. Radi svijeta i svjetskih i nekih koristi dobiti, oni se povežu džematom, tako da oni ili budu udaljeni od džemata ili sami daju proglasje da se udaljavaju od džemata, da se odvajaju.
Međutim, je li se ikada dogodilo da zbog toga što ovi ljudi napustio džemat, da je napredak džemata bio zaustavljen ili ometen, ili je bila ikakva prepreka napredak džemata? Ako jedan ode, Allah obezbijedi čitavu zajednicu, Allah dadne džemat. Suhe grane uvijek budu odsječene i onda zelene i grane koje cvjetaju rašire se iz ovog drveta. Ovo je Allahovo obećanje da ova institucija halifata sada će se nastaviti. Zbog toga Allah pazi i na ovo drvo i Allah je u svoje ruke preuzeo aranžman za to i nije moguće da ikada Allah dželešanuhu da predskazanje koje je dao njegov najumiljenija osoba časnije poslanik da ne budu ispunjeni. Ovo je sigurno bilo ispunjeno i sve više i više se ispunjava. Iako ima određenih situacija i vremena da protivnici i ljudi slabe vjere misle da će se ovo završiti. Međutim, podupirući znakovi dolaze od Allaha. Ovo su stvari i uvijek džemat izvode iz teške situacije. Najzapanjujući i teški periodi koji dolaze je džematu i najteži period je bio kad je Hazreti Mesih Maud a.s. umru, kao što sam ja spomenuo ranije. Neprijatelji su bili sretni, zadovoljni, Ahmedi su bili izuzetno zabrinuti u to vrijeme. Međutim, Hazreti Mesih Maud a.s. on je već pripremio članove džemata prije, unaprijed, i rekao im, Allah dželešanuhu mi je ponavljajući slavno govori rekao da je moje vrijeme odlaska blizu. Međutim, vi ne treba da budete razočarani ili uznemireni ovom informacijom. On je u svojoj knjizi Oporuka spomenuo i on spominje istu stvar da ljudi ne treba da se brinu. Dok on spominje o svom odlasku sa ovog svijeta, on je također spomenuo da džemat duhovni i financijski sistem koji je on osnovao, on je spomenuo detalje toga i rekao ovaj sistem će ostati zauvijek. Postojati zauvijek. On je rekao nemojte se brinuti, Allah dželešanuhu je dao ovo obećanje da će on dati napredak ovom džematu zato što je ovo zajednica čiji napredak je predskazano časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovo postojanje, napredak i uspjeh. Onda će me sallallahu alejhi ve sellem dalje kaže, ovo je Božja riječ. Božja riječ meni govori da mnogi teške kušnje će doći na naš put i mnoge teške situacije i kušnje će biti na zemlji, postojati na zemlji. Neke će biti u toku mog života, a neki će doći poslije mog odlaska. I onda Allah dželešanuhu će ovom poretku dati napredak. Neki u toku mog života, a neki poslije mog odlaska. Onda on kaže, ukratko, Allah dželešanuhu pokazuje dvije vrste manifestacije. Prvo, kad Allah dželešanuhu pokazuje svoju moć u prvoj manifestaciji kroz ruke poslanika, preko poslanika, a drugo, posle odlaska poslanika, tu će biti teškoće i neprijatelji postanu vrlo snažni i počnu misliti da će sada cijela ova stvar se završiti, biti dokrajčena. I oni vjeruju da će džemat sada biti dokrajčen i čak članovi džemata postanu izuzetno zabrinuti i budu uzdrmati do svih ćelija svog bića. I neki ljudi se okrenu na vjerstvo, onda Allah dželešanuhu pokaže drugu manifestaciju svoje moći i zajednica koja izgleda kao da pada, on joj daje potporu i pomoć. I on kaže za vas, neophodno je da budete u stanju da vidite drugu manifestaciju i to dolazak te manifestacije je dobra za vas jer će ostati zauvijek. I ovo će se nastaviti do kraja vremena. I on kaže, kad ja odem, onda Allah dželešanuhu će postati drugu manifestaciju za vas i ona će ostati s vama cijelo vrijeme. Kao što je Allah dželešanuhu dao obećanje u Brahini Ahmedija, i to obećanje nije za mene, nego se odnosi na vas, kao što Allah dželešanuhu kaže.
मैं इस जमात को जो तेरे पैरा ja ću ovu zajednicu koju su tvoji sljedbenici, ja ću im dati dominaciju i prednost, prevlast nad drugim ljudima. Tako, Allahovom milošću, zadnjih 5 साल से 105 godina होता देख रहे हैं। mi smo bili svjedoci ispunjenja ovog obećanja Allaha dželešanuhu. Bilo je iskušenja za zajednicu, za džemat, međutim, Allahovom milošću, džemat uvijek ide naprijed prema svojoj odredbi napretka i stalno napreduje. एक मुल्क में U jednoj zemlji, ako neprijatelji जुल्मों बर्बरियत čine nepravdu से सख्तियां पैदा करने की कोशिश i nanose teškoće i čine život bijednim za ljude, onda Allah dželešanuhu u drugoj zemlji on nam pokazuje, otvara puteve napretka na čudesan, neobičan način. I ne samo to, čak u ovim zemljama gdje su stvorene teškoće, čak u tim zemljama vjera članova zajednice džemata postaje sve jača i jača. और फिर जब I kad ja vidim, अपनी जात में ja lično, कि मेरी तमाम तर कमजोरियों के बावजूद da uprko svih mojih slabosti, kako Allah dželešanuhu इशाराओं पर stavlja ovu zajednicu, ovaj džemat na put napretka, onda और तरक्की होती है। jednostavno uvećava se vjera čovjeka i sve više uvjerenja i ovu vjeru u ovo obećanje Allah dželešanuhu je dalje ojačana. Sigurno je Allahova ruka ta koja ovu zajednicu, ovaj džemat vodi dalje i dalje u napredak. Će drugi biti određen za halifa? अपनी ताईद I bez obzira na činjenicu kako je njegovo stanje, Allah će ga cijelo vrijeme ako Bog da blagosloviti. Inšallah ta. Halifate Hamisa, utemeljenjem toga Allah dželešanuhu अपनी इस फेरी शहादत का भी इज़हार फरमा दिया। također je pokazao ovu odredbu Allahu na praktičan način da predsjedanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ova tvrdnja njegovog najvećeg zaljubljenika नशद सानिया के दौर में दायमी है da će ovaj hilafet da je neprestana trajna stvar, da ovo je Allahova volja i Allahovom milošću ova institucija će se nastaviti tako na taj način. Međutim, अल्लाह ताला ने Allah dželešanuhu से फैज पाने वालों की za ove ljude koji se okoriste od institucije halifata, Allah je odredio određene odlike i ukazivanje toga i u ovim ajetima koji su proučeni, u njima je Allah dželešanuhu spomenuo ove stvari. जो खिलाफत से फैज पाने वालों के लिए जरूरी Što je neophodno za ljude koji žele da se okoriste od institucije halifata. Allah dželešanuhu kaže, है। फैसलों के लिए अल्लाह और रसूल की तरफ बुलाया जाता है। kad radi o presuđivanja u stvarima, kad muslimani vjernici budu pozvani Allahu i njegovom poslaniku, njihov odgovor je mi smo čuli i mi se pokoravamo. फरमाया कि यही लोग On kaže, ovo su ljudi koji će biti uspješni, ovo su ljudi koji će vidjeti pobjedu. इबादतों Dakle, ovdje और खालिस दीन की बातों का जिक्र नहीं है। ibadet i druge vjerske stvari nisu spomenute, nego kao što je tvrdnja časnog Kur'ana, अल्लाह के हुकूक की तफसील है। da gdje god je spomenut Allah dželešanuhu i dužnosti prema Allahu, on je također dao neke objašnjenja o dužnostima prema drugim ljudima. I neki detalji sistema su također tamo spomenuti. Časni Kur'an je potpuna zbirka pravila zakona. Ovo je upozorenje dakle za one ljude koji u svojim ovosvjetskim stvarima i raspravama i svađama, uprkos činjenici da džemat ima svoj vlastiti aranžman da riješi ove stvari, जमाती निज़ाम में dok uprava džemata nizam nastoji koliko najviše mogu da da ove stvari budu riješene u skladu s učenjem islama, oni ipak negiraju ove stvari upravi džemata i oni svoje predmete podnose lokalnim nacionalnim sudovima, pogotovo one stvari koje se odnose na njihove bračne odnose i stvari. और बदनीयती का ऐसे लोगों को सब पता चलता I है loša namjera इनकार करते हैं कि जमात में मामला नहीं लाया जाए। ovih ljudi onda eksplodira u to vrijeme फैसला होता है i onda kad se dadne odluka protiv njih ili nisu u stanju da dobiju ono što žele da dobiju, oni se onda vrate džematu. Ovo su stvari किसी की कमजोरी ईमान का इजहार koji pokazuju slabost vjere osobe. Allah dželešanuhu kaže, vjernici su oni खुदा और उसके रसूल के फैसलों के मुताबिक
koji svoje stvari rješavaju u skladu s odlukom Allaha i njegovog poslanika. I uprava džemata uvijek nastoji i treba da nastoji da njihove odluke budu u skladu sa odlukom Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja želim da dam upozorenje upravi džemata, da upozorim upravi džemata one koji ne odlučuju u skladu sa Kur'anom i Islamom. Oni također griješe i oni također postaju odgovorni zato što određenu osobu udaljava od upravi džemata. Allah dželšanuhu je u temelju sistem halifata da stvari budu odlučene sa svim poštenjem i pravednošću. U ovo vrijeme u džematu Allah dželšanuhu je dao proširenje, jako smo sada se proširili i džemat je sada postao jako velik, da je nemoguće za jednog halifu da bude svuda i da direktno svaka stvar dođe u njegove ruke, nije moguće. I dokle god bude napredak se događao, sve će više biti sve teže i teže. Dakle, ovi radnici, vršioci dužnosti koji su određeni, ako imaju straha od Allaha i postupaju kako treba, ako ne budu odlučivali s radostima, oni ne obavljaju onda svoje dužnosti kako treba. I oni će onda ostaviti krivnju i okaljati halifu vremena i bit će grišni u Allahovim očima. Isto tako će učiniti da halifa bude grišan u Allahovim očima. Prema tome, pogotovo kadije, sudije u džematu, pravnici i ovi ljudi koji imaju povjerenja, odgovornost da pravi odluke, odluke u ovim stvarima, oni uvijek treba da postupaju pravedno i treba da nastoji da budu potpora instituciji halifata, takvi treba da budu. Inače, ovo su ljudi onda koji prividno su vršioci dužnosti, a zapravo oni nanose štetu temeljima instituciji halifata. Dakle, dok je Allah dželešanu učinio uspješnim ljudima koji slijedi put bogobojaznosti i vrlo iskreno to slijede i oni dobivaju uspjeh, i ovo su ljudi koji slijede institucije halifata i upravu džemata, i on će biti blagoslovljeni od Allaha dželešanu. U isto vrijeme ja želim da ovim kadijama, pravnicima, sudijama koji su odgovorni da odlučuju stvari u članovima džemata, ja im kažem da treba da postupaju u skladu s Allahovim naredbama i naredbama časnog poslanika. Nemojte činiti ništa što vas može udaljiti od pravde, što je udaljeno od standarda bogobojaznosti i ispravnosti. Nastojite da ispunite potpuno pravdu time što ste predstavnici halife vremena. Ako ne, onda će sigurno doći vrijeme kad ćete biti uhvaćeni. I ovo svjetski postupci će biti poduzeti, ali također ćete biti primaoci kazne Allaha dželešanu. Dakle, ovo je stvar, razlog, povod za veliku zabrinutost svake osobe koja postane vršioc dužnosti. Nije samo to dužnost i odgovornost, nego je zapravo velika odgovornost na njima. Onda Allah dželešanu kaže, ako oni tvrde da vjeruju u Allaha i tvrde da vjeruju u poslanika i onda oni tvrde mi vjerujemo u obećanog Mesiju alejhiselam i također tvrde mi ćemo dati prednost vjeri nad svjetskim stvarima, onda on moraju postupati prema svakoj naredbi Allahovoj i naredbi poslanika. Šta god vam imam doba rekne, vi morate postupati u skladu s tim. Ove upute, ovi nalozi koji su dati od halife vremena, vi treba da postupate s tim. Inače, vi se zaklinjete vrlo glasnom tvrdnjom da ćete raditi ovu i ovu stvar. Ovo su beznačajne stvari ako ne postupate u skladu s tim. Allah zna šta je u vašim srcima. On zna vrlo dobro šta vi tvrdite, a šta radite.
यह तो करते हैं Svakom prilikom, svakog skupa mi čitamo, govorimo svoj zavjet da kako god naredbu kalifa vremena dadne, mi ćemo nastaviti da se toga držimo. Međutim, u sitnim stvarima ljudi to ne slijede. Umjesto toga, ove naredbe koji su sadržane u časnom Kur'anu, तामील करने की और पाबंदी करने की कोशिश čak oni nastoje da slijede ove jednostavne stvari. उसको भी हासिल करने की Osnovni standardi ne nastoje da postigne osnovni standardi. Ja ću vam dati jedan primjer toga. Ovdje आपको जो वेस्ट कोस्ट का जलसा हुआ bila je dželsa salana zapadne obale i jako je mnogo bilo drugih stvari. Možda drugi stvari izađu nasled. Ja ću dati jedan primjer sa strane žena. तो मैंने इस तरफ तवज्जो दिलाई थी उनको Ja sam skinuo njihovu pažnju na tačku da svaka žena koja živi u zapadnom svijetu, njena odjeća mora biti skromna i ponizna i one treba da se kako treba pokriju. ये कुरान करीम का हुक्म Ovo je Allahova naredba, sadržana u časnom Kur'anu. है फरमाया I ovo je pogotovo spomenuto u časnom Kur'anu. One treba da postupaju u skladu s tim. Međutim, poslije nekog vremena ja sam vidio da nije bilo posvećeno nikakve pažnje ovome što sam ja rekao. शायद लजना ने जबरदस्ती Možda neke žene अपने बुरके जो लजना की तरफ से मिले थे koje su možda od leđe prinuđene da se udaju ili u stvari ne da se udaju nego da nose šal i to, one su poslije to napustile i onda su i ove žene skupile zajedno. Allah Đelšanuhu je dao ovu naredbu i muškarcima i ženama. I pogotovo ženama. Za žene, Hazret Mesih Maud sam je spomenuo da žene pogotovo treba da vode brigu o tome. Jer oči muškaraca ponekad nisu pod kontrolom. I ova naredba je data za dobrobit obodvoje i muškaraca i žena. I tu nema nikakvog troška i nema nekog napora. Međutim, ovo svjetski koncept je dominantan i ljudi ne posvećuju pažnju ovome. Allah Đelešanu kaže, ako budete postupati u skladu s tim, bit ćete uspješni. Ako ne, onda Allah Đelešanu kaže, dužnost poslanika je da jednostavno prenese poruku i da ju u cijelosti objasni. To je njegova odgovornost. Ako vi postupate u skladu s tim, vi ćete biti među onim ljudima koji će dobiti uputu. Među onima koji kako treba ispunjavaju svoj zavjet bajata, ako ne, Allah Đelšanhu sve dobro zna. I ne treba da budete zadovoljni samo ovom stvari da ste postali Ahmedi musliman ili da ste rođeni Ahmedi musliman. Po rođenju. Hazret Mesih Maud alejselam kaže, moj zavjet bajata vam neće biti ni od kakve koristi ako ne budete skupa s tim činili dobra djela. Onda namaz je temeljni zahtjev koji je cilj čovjekovog života, kako Allah Đelešanu prema Allah Đelešanu. Ima nekih vrlo starijih vrša dužnosti koji ne posvećuju tome pažnju. Zatim stariji radnici koji rade, vrlo su vrijedni radnici, možda dolaze u džamiju i obavljaju namaz, međutim njihove žene nam kažu da oni ne obavljaju namaz redovno. Kad oni ne obavljaju svoj namaz, šta onda dalje, odakle one ne postupaju prema osnovnoj naredbi Allah Đelešanu, onda je njihova tvrdnja prazna da će raditi ovo i ovo. Prvo treba da sebe reformišete. Kad je vaše stanje takvo, kad bude takvo da budete postupali prema svakoj Allahovoj naredbi i s ciljem da dobijete Allahovo zadovoljstvo, činite posebne napore, samo onda ćete biti u stanju da činite kako izvrte ovu naredbu kako treba i Ahmedi treba da budu takvi. Kad budete tako činili, onda poslije vjeri treba da činite napore da uvećavate svoju vjeru. Kad budete posvećali pažnju da činite dobra djela, onda ćete biti u stanju da dobijete blagoslove od institucije halifata. Ovo je obećanje koje Allah Đelešanu dao onim ljudima, onima jer to su ljudi koji će se okoristiti od institucije halifata i Allah Đelešanu će okrenuti njihov period zabrinutosti i brige u mir onima koji čine dobra djela i oni koji čini ibade i koji se održavaju od svih vrsta pripisivanja partnera Allahu Đelešanu. Oni su ti koji su zahvalni za ovaj blessing Allahu koji im Allah Đelešanu dao u formi halifata. Kao što sam rekao, Ahmedijet
u Ahmedijatu. Allah dželešanuhu je započeo ovaj sistem i nigdje drugo ovakav sistem ne može biti utemeljen. Ahmedi muslimanima, Allahom milošću vrlo blagoslovljeni i sretni. Oni koji su vezani sa halifatom koji je nastao odlikom vrlinama običnom sjeliselama. Zato uvijek zapamtite da ovo obećanje Allaha dželešanuhu nije bez uvjeta. Zapravo on je povezan sa određenim uvjetima. Kad ovi uvjeti budu ispunjeni, onda Allahovom milošću vi ćete dobiti napredak i vaši periodi straha i zabrinutosti će se preokrenuti u period mira. Članovi džemata su se nekoliko puta uvjerili u ovoj stvar. Čak ne Ahmedi, čak protivnici su ovo vidjeli. Kako Allah dželešanu čini aranžman zadovoljstvo i mira Ahmedi muslimana. I protivnici su svjedoci toga mnogo puta prije. Ja sam spomenuo ove stvari. Da prije ovog izbora hilafeti Hamsa, stanje koje je bilo među muslimanima, čak su osjećali nemuslimani. I neki od njih su se nadali da sada mi se nadamo da vidimo da će se nešto loše dogoditi zajednici džemata. Međutim, obećanje koje je on dao obećao Mesija alejhi selam je tako veličanstveno bilo ispunjeno da je cijeli svijet bio zapanjen. I zbog neprijatelja, čak ne Ahmedi su vidjeli da je vrijeme straha se promijenilo u period mira. Da neko je bio prijatelj jednog Ahmedi, on je rekao Ahmedi muslimanima, rekao ja ne vjerujem da su Ahmedi u pravu, istiniti, ali moram priznati da gledajući sve što se dogodilo, da je praktična evidencija Allahove pomoći je uz vas. Allahova pomoć je s vama, to je očito tu, ali ja neću da vjerujem u to. Ima ljudi kao što je ovaj čovjek, ovakvih. Ima takvih ljudi kao ovi, da upreko što vide sve, oni se drže svoje tvrdoglave prirode ili su vrlo uporni da neće da vjeruju. Ovaj način tlačenja koje se nastavlja u Pakistanu u vrijeme pokazuje da Ahmedi muslimani Allahovom milošću pravi nagli napredak. Njihova i oni se stalno širi napreduju. Što više oni nastoje da do kraja će Ahmedi muslimani unište, oni nisu uništeni. Kako oni ne mogu da ih unište? Ja kažem ovim ljudima, o neprijatelji Ahmedijata, zapamtite da naš prijatelj i naš pomagač je Allah dželešanuhu koji ima svu moć. On nikada neće vam omogućiti vam da imate kakav uspjeh. I sada napredak Islama je povezan sa obećanim Mesijom alejhi selam. Zastava časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem će biti uzdignuta ovim slugom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim slugom. I ovi ljudi koji vjeruju u ovaj halifat, u halifat po principima poslanstva, koji su tijesno vezani za halifat, koji su vezani sa džematom, oni koji se čvrsto drže ovog Allahovog užeta, nikakav vaš napor, nikakva vaša podlost ni napad i nikakva vlada apsolutno ne mogu zaustaviti hilafet Ahmedija od svojih ciljeva i vi ne možete zaustaviti napredak zajednice džemata. I članovi džemata treba također da zapamte da, kao što sam rekao, slijedženjem bogobojaznosti, utemeljenjem namaza i uvećavanjem finansijskih žrtava, ovo su stvari koje će vas učiniti da dobijete sve više blagoslova od institucije halifata. Zbog toga je dužnost i odgovornost svakog Ahmedi muslimana da treba da učini maksimalne napore da uzme obilje blagoslova iz institucije kalifata. Ja ću sada predstaviti neke navode iz knjige o poruka koji su zapisani. Za one ljude one koji će dobiti blagoslov od hilafete, koji budu vjerovali u džemat,
i dobiti Allahovo zadovoljstvo. U pogledu ovih ljudi on kaže da treba da bude tako da čišćenjem sebe i da uzmete učešće od Ruhul Kudusa, jer bez toga ne možete napredovati i vaš sebičan ego i želje trebaju biti ostavljene ustan i radi Allah dželešanu treba da slijedite put koji je vrlo uzak i nemojte biti fascinirani slavom svijeta, jer ovo osobu udaljava i vodi vas u život uznemirenja. A ono i Allah nije s tim zadovoljan. I gubitak toga je mnogo bolji nego i najgore ono što će vas navesti Allahovu srdžbu. Budite čisti i dođite Al Dželešanu. On će vam pomoći na svaki način. Nijedan neprijatelj nikada vam neće biti u stanju da vam nanese nikakvu štetu. Vi ne možete dobiti blagoslove i naklonosti Allahove ukoliko ne napustite svoje vlastite želje, svoj imetak i svoje razmišljanje, mislim i svoju udobnost. I dok se ne podvrgnete teškoćama koji su kao da doživite smrt. Međutim, kada prođete kroz ova iskustva, vi ćete biti u krilu Allahovom kao malo dijete. I bit ćete primaoci među onim ljudima koji prima Allahov blagoslov. I svi će se Allahov blagoslov otvoriti prema vama. Međutim, vrlo je mali broj koji postupaju tako. Allah dželešanu mi je rekao da bogobojaznost je kao drvo koje je zasađeno u srcu i ista voda od koje bogobojaznost dobiva hranu, tako i bogobojaznost. A bogobojaznost je korijen. Ako nema tog korijena, sve je onda uzalud, beskorisno. Dakle, šta će osoba dobiti od ovoga ako tvrdi jezikom, međutim nema čvrstu stopu na bogobojaznost? Ja kažem vrlo jasno da ta osoba je potpuno uništena koja ima miješavinu ovosvjetskih stvari i vjeri i ide u džehennem čija pažnja nije uvijek prema Allahu. Neka je radi Allaha, neka je radi svijeta. Ako imate ikakvu miješavinu ovosvjetskih interesa, onda sav vaš ibadet apsolutno je uzaludan, beskoristan. Ako samo nametnete neku smrtu na sebe, onda će Allah dati vam preživljavanje. Allah će vas nagraditi. Allah će biti uz vas. Allah će vam dati blagoslove da se spušta na zidove gdje vi živite. I taj grad će biti blagoslovljen gdje ta osoba živi. I vaš život, i vaša smrt, i vaš svaki postupak, i vaša blagost i ljutnja. Sve treba da bude radi Allaha. I za svako teško vrijeme, ako ne prekinete vezu sa Allahom, nego idete naprijed, ja vam uistinu kažem da ćete postati vrlo posebna zajednica Allahova. Vi ste također ljudi kao što sam ja. I on je moj Bog, moj gospodar kao što je i vaš. Dakle, vaša pobožna sposobnost, nemojte ih gubiti. Ako se okrenete Allahu dželešanu, onda, ja vam kažem, prema Allahovoj volji, vi ćete biti takva privilegovana zajednica Allahova. Dakle, u temelju Allahovu slavu i veličanstvo i Allahovu jedinstvenost. Ne jezikom, nego također praktično. Tako da Allah dželešanu praktično vam pokaže svoje naklonosti i blagoslove. Napustite zlobu i neprijateljstvo, imajte ljubav prema ljudima. I slijedite svaki put bogobojaznosti. Vi nikad ne znate koji će od toga biti prihvaćeno. Radosne vijesti su za vas da prilika da steknete brzinu Allahu i su otvoreni. Svi ljudi koji volite svijet, onaj koji je drag Allahu, ljudi ne vode računa o tome, ne im briga za to. Ljudi koji prođu kroz ova vrata treba da odbace u stvar u to vrijeme. I nikad nemojte misliti da će vas dopustiti da budete izgubljeni. Vi ste sjeme zasiđeno u zemlju Allahovom rukom. Allah dželešanu kaže sada ovo sjeme će napredovati i izgranati se u svakom pravcu. To će postati veliko drvo i raširiti se svuda. Ovi su ljudi blagoslovljeni koji vjeruju u ove stvari i ne boji se kušnje. Jer ove kušnje su tu radi vaše kušnje, radi vašeg ispita. Da Allah vidi ko je istinito svoju tvrdnju, a ko nije. Allah dželešanu mi je rekao
Allah kaže da treba da kažem džematu da oni ljudi koji vjeruju imaju takvo vjerovanje da skupa s tim nema nikakve miješavine sa ljubav prema svijetu. Ti ljudi su potpuno lišeni licemjerstva i nema nikakvog manjka u tome. To su Allahovi miljenici. I Allah kaže ovo su ljudi koji su utemeljeni na čvrstini, na putu bogobojaznosti, da Allah dželešanu osposobi sve članove da ispuni očekivanja, obično se i nade koje je on imao prema članovima džemata, da Allah osposobi sve članove da to ispuni i da budu blagoslovljeni odanom vezom s institucijom halifata i osposobi da pokažu najviše standarde pokornosti i poslušnosti i najviše standarde svog obožavanja i ibadeta, tako da nastave i dobivaju blagoslov od institucije halifata zauvijek. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر